Veliki četvrtak, veliki petak, velika subota, sve veliko i sve strašno. Šta se zbiva na zemlji? Ljudi neće Boga. Ljudi hoće da isteraju iz tela Sina Božijeg, Gospoda Hrista. A gle, on je došao u ovaj svet, rodio se kao čovek, bio malo detence, pa dečak, pa zreo čovek, 33,5 godine, živeo kao čovek u ovome svijetu. Uzeo na sebe sve muke čovekove, sve muke roda ljudskoga. Uzeo na sebe najveću muku, greh ljudski, jagnje Božije, gle, uzima greh sveta na sebe. Greh sveta, to je najveći teret. Nema težeg tereta u rodu ljudskom od greha. I sam greh ljudski, Gospod Hristos uzeo na sebe rodivši se na ovaj svijet. Nijedan dan, nijedna noć njegova nije bila radost. Sve muka do muke, žalost do žalosti, gledajući ljude, a svaki čovjek u ovome svetu pred očima Gospoda Hrista šta je? Nego jedan bujni izvor vodorskog iz koga biju gresi, gresi, gresi. Znači muke čovekove. Niko tako nije se gledao i nije znao i nije osjetio kakva je muka greh kao Gospod bezgrešni. Šta pravda, šta nepravda, šta život, a šta smrt, šta raj, a šta pakao, šta Bog, a šta đavo. Ljudi sa svih strana hrli su k njemu. Gomile i gomile. Ljudi hitalo je k njemu sa svih strana i on je po velikom čovjekoljublju svom isceljivo ljude od svih bolesti, od svih napasti, izgonio duhove nečiste. I povedao carstvo nebesko i carstvo Božije, ovome carstvu greha i smrti. Kolika je čudesa činio Gospod, koliko dobra. Dakle, se ljudi trudili da pronađu njemu makakav najmanji greh, nisu uspeli. Najopasniji vrebači, najopasniji špijuni srca ljudskih nisu mogli u njemu pronaći ni trunku greha. Zato ih je on smelo pitao, koji mi od vas kori za greh? Nikoga od ljudi nije mogao prekoriti ničega kao greh. On, čuli ste našeg svetog prvog evanđelja, kada su naišli vojnici i sluge starešina jevrejskih prvosveštenika da ga uhvate, pogledao ih i svi smo padali pred njim. Znači, samo u tom trenutku on je dopustio da njegov božanski vid pusti iz sebe na božanski zrak i svi smo padali na zemlju. I dopustio je spastelj silna ispevanja. Čuli ste naših svetih evanđelja, evanđelja stradanja Gospodnjih, kakve sve muke, kakva poniženja, kakve uvrede on podneo. I šibanja, i pljuvanja, i šamare. A crkva na to
pripevima slava dugotrpljenju Tvome, Gospode. Da on je rečju vaskrsavao mrtve, da on je Lazara koji je počeo da smrdi u grobu, vaskrsao jednom rečju svojom. On je vaskrsao iz mrtvih sina Nainske udovice. On je gubavce celio rečju, pogledom, senkom. A šta se sad biva? On čutke podnosi sve muke, sve uvrede. Za sva dobra ljudima odvraćaju i uzvraćaju raznovrsnim zalima. Prošao je on kroz sav ljudski život, pokazao kakav treba da je čovek, kako treba da živi u ovome svetu, da živi božanskom istinom, božanskom pravdom. Zato su evanđelji traže od nas, hrišćana, da mi živimo kao što se pristoji Bogu u telu. Kao što priliči Bogu u telu. A Bogu u telu to je Gospod Hristos. Eto, on čovek pokazuje kako treba mi da živimo u ovome svetu. Da živimo bez greha, da živimo u večnoj istini njegovoj, u večnoj pravdi, u večnoj ljubavi, u večnoj dobroti. Pri toga je stvoren čovek. A gle, mi, prigrdivši greh, prigrdili smo laž, prigrdili smo nepravdu, prigrdili zavist, pakost, sve poroke, prigrdili smrt, a kroz sve grehe prigrdili đavola. I on došao ovaj svijet, Gospod blagi, da sve to uzme na sebe, sve te strašne muke naše, da uzme i greh i smrt i da nas od njih oslobodi. I kad su njegovi neprijatelji, fariseji, sadukeji, likovali, prolazili pored njegovog krsta i rugali mu se, ako si sin Božji, siđi iz krsta, pa ćemo ti verovati. Kada su oni to radili, on je čutao i nije učinio nikog greha. Da oni su vidjeli bezbroj njegovih čudesa. Sami su govorili da ovaj čovjek čini toliko čudesa, šta ćemo raditi s njim? Sav narod ode za njim. Svi ljudi odnose za njim. I Sparte dopušta sva ruganja, sva poniženja, i čega? I toga, braćo moji sestre, da bi ušao u našu smrt, da bi nju uzeo na sebe, da bi nju razorio kao Bog. Zato je on trpeo sve, zato je primio krst, da bi silom božanstva svog, kao Bogo čovek, razrušio smrt. I peli su u jednoj našoj divnoj crkvenoj pesmi, Gospod je primio sve poruge, i šamare, i pljuvanja, i sva stradanja, da svima nama daruje vaskrsenje iz mrtvih. Eto, i toga je Gospod ušao u smrt našu, spustio se u smrt ljudsku, da tu najtežu i najstrašniju muku uzme na sebe, da je razori i da nama ljudima podari vaskrsenje iz mrtvih. Da ljudima podari besmrtnost i život večni. Da telo ljudsko učini besmrtni, a duša je već stvorena besmrtno. Satana je likovao kada je ušao u Judu, kada mu je Juda otvorio vrata srca svoga. Likovao je što će Isusa predati na smrt preko Jude.
Smislio je. To je tu i ta istina, znate, koji mi tolike muke zadao. Eno, čovjek je, telo ljudsko nosi. Smrt će ga satrti. Kao što je sve milione ljudi satrla od početka sveta do dana, do samog Gospoda Hrista. U stvari, ovih svetih velikih dana vodi se borba za čoveka, borba između Boga i Satane, između Gospoda Hrista i Satane, koji ulazi u ljudu i iz njega dela kroz slobodnu volju ljudinu. Strašno je, braćo, što je Juda dopustio da bude oruđe Satane. Veli se u jednoj crkvenoj pesmi današnjoj da Juda po delima svojim pokazao se drugi đavo. Po delima svojim pokazao se drugi đavo. Pričestio se Juda na tajnoj večeri, Gospod pričestio i on izašao, otišao neprijateljima i prodao svoga učitelja božanskog. U jednoj tužnoj crkvenoj pesmi današnje veli se Juda sa svetim pričešćim ustima izdade Gospoda. Kakva strašna sloboda, kakav strašan pad. Veći je ovo greh, braćo, nego Adamov greh u raju. Judin greh je veći od svih grehova ljudskih. On Boga izdaje, Boga čijom je silom vaskrsavao i sam mrtve i činio bezmrežnu desu sa ostalim svetim apostolima. Koliko zla u njemu, koliko zlobe, koliko zloće, svesno izdaje to da je Boga. Gospod Hristos ćutke prima sve. Jer on ratuje i bori se za čovjekovu dušu, da čovjeka oslobodi od smrti. I kad je raspada krstu izdahnuo, on je onda sišao dušom svojom božanskom u carstvo smrti, u ad. I silom božanstva svog razorio ad, razorio carstvo smrti i izveo duše svih pravednih i svih ljudi i zadao carstvo nebesko. Zato je Gospod podneo smrt. Zato je Gospod podneo i krst. Da nam svima daruje vaskrsenje i smrti. Da nam svima daruje pobjede nad smrću. A đavo to znao nije. Mislio je đavo, ja ću njega saterati u smrt i onda u carstvo moje, u carstvo smrti. Ali kad je Gospod sišao u carstvo smrti, sišao je za dušom svojom čovječanskom koji je bio sav Bog. I on je, kako se veli, u jednom divnom crkvenom troparu, on je sišao u ad i božanstvom, silom božanstva svog razorio ad. I izvio iz ada duše ljudske. Tako je Gospod uzeo na sebe smrt ljudsku, pobedio i razorio i time obezoružao koga? Đavola, Satanu, onoga Satanu koji je kroz Judu mislio da uništi Gospoda Hrista. Jer Satana drži rod ljudski u vlasti svoje grehom, drži ga smrću, a i greh i smrt jesu sila njegova, dve ruke Satanine. Te mu je ruke Gospod odsekao.
i oslobodio čoveka od smrti, od robovanja smrti, od robovanja grehu. I dao nam sile, vaskrsne sile, da i mi pobeđujemo smrt, da i mi pobeđujemo greh, a pobeđujući njih da pobeđujemo i đavola. Zato je posle krsta Hristovog i vaskrsenja njegovog đavor nemoćan i bespomoćan pred Hristovim ljudima. Svaki hrišćanin sa verom Gospoda Hrista i krstom njegovim svetim pobeđuje vražiju silu, svaku vražiju silu. Ispunjuje se spastive reči rečene svetim apostolima, evo dajem vam vlast da stajete na smina sklopi na svaku silu vražiju i ništa vam neće nuditi, ništa, ni đavo, ni greh, ni smrt. Eto pobede, eto sve pobede. Mi hrišćani tu pobedu slavimo danas, sutra, prešta, a potpunu pobedu na dan vaskrsenja Hristova. Mi, hrišćani, smo hrišćani time što živimo Gospodom Hristom, što doživljamo neprekidno njega. Veliki četvrtak, veliki petak, mi doživljamo sva stradanja Gospoda Hrista, koja vam poda za nas, doživimo ih kao svoja. Plačemo sa njim i za njim, kajamo se i molimo se njemu. Ali, isto tako mi doživljamo sa njim i vaskrsenje njegovo. Mi zajedno s njim vaskrsavamo po velikoj ljubavi njegovoj i čovekoljublju njegovom. Vaskrsavamo iz svih smrti, pobeđujemo smrt po daru i milosti njegovoj. Juče ja sam raspek sa njim, veli Sveti Georgije Bogoslov, raspek se sa Gospodom Hristom na veliki petak, a evo danas na Uskrs vaskrsavamo sa njim. To važe svakog hrišćanina. Mi tugujemo tugom Hristovom, mi tugujemo grehom i zbog greha našeg ljudskog znamo da je Gospod podnao sve radi nas, radi strašnih grehova naših, radi užasa naših, strahota naših, ali njegovo je čovjekoljublje bezmjerno, neizmerno. On nas porednja svoja voli u grehu našem, i eto daruje nam vaskrsne sile, daruje nam svoju božansku silu, da i mi pobeđujemo sve što je smrtno u nama, što znači svaki greh, pobeđujemo i đavola tvorca greha i smrti. Zato pred nama hrišćanima otvorena su sva nebesa. Smrt sklanja se i beži od nas. Smrt tela, to je spavanje tela za nas hrišćani. Privremeno zaspi telo da čeka dan strašnog suda i vaskrsti iz mrtvih. I spoji se sa svojom dušom i uđe u večno carstvo ili ljubavi Hristove ili demonskog zla. Zavisi od toga šta je čovjek radost života na zemlji. Ili bio Hristov ili bio protiv Hrista. I mi, braćo moje draga, svake godine proslavljajući ove velike svete dane, mi podvaljujemo sebe, mi verom oprolećujemo sebe, mi doživljamo sve što je Hristovo, njegovu večnu istinu, večnu pravdu, večni život njegov doživljamo kao svoj. I zato nema straha u nas. Pred našom verom padaju svi neprijatelji naše vere. A najveći neprijatelj naše vere to je đavo i sve sluge njegove. Neprijatelj naše vere je greh. Svaki greh. Ali, eto Gospoda, koji uzima greh sveta na sebe, uzima i greh moj i greh tvoj, po velikom čovjekoljublju svom, i daje ti sile i meni i tebi, kroz sve to pričešće, kroz sve te tajne, da pobeđujemo u sebi sve što je smrtno i sve što je grehovno. Vera, kakva sila, kakva moć, kakav požar za svaki greh,
za trnje greha, pa molitva, pa ljubav, pa milostinja, pa post, sve što velike sile, božanske sile, koje Gospod Hristos daruje svakome od nas, da mi pobeđujemo neprijatelje duše naše i neprijatelje spasenja naše. Zato, braćo moja, ove velike i svete dane da provodimo u svetoj tuži, da čekamo radosno uskrsenje i da našoj radosti ne bude kraja. Uskrsenje Hristovo, radost nad radostima, večna radost koja nikad ne prestaje. Eto tu večnu radost treba svaki od nas da ima. Svaki da je nosi u srcu svom i kada njega ne idu iskušenja, nevolji i muke, i tminje i pomrčine i noći ovoga sveta bezbrojno napadne na njega, kroz srđave ljude ili kroz strašna zbivanja u ovome svetu, on neka tu puktinju nebeske radosti drži visoko u savesti svojoj i u duši svojoj. Neka se ne uplaši ni greha, ni đavola, ni smrti, nikakve smrti, nikakvog đavola, nikakvog greha. Neka neko smelo ide i kaži svako iskušenje, svaku zmiju, svaku skorpiju, ništa vam neće nauditi. Ne bojte se, nikakvog zla ovoga sveta, nikakvog gonjenja ovoga sveta, nikakve smrti ovoga sveta, nikakvog đavola ovoga sveta. Jači je Gospoda spaskrsli od svih smrti, od svih đavola, od svih grehova. Njemu slava i hvala, sada i kroz vekove. Amin.